Sultan Fatihov san. Sanjao Sultan Mehmed Fatih san, veliku vatru, a oko te vatre neki nepoznati ljudi, njih trojica. Odmah kad je ustao, pozove svoje tumače snova i ispriča im san. Međutim, tumači su lagali i nisu dobro znali da protumače Sultan Fatihov san. Pa i sam Sultan Fatih nije bio zadovoljan sa njihovim tumačenjem. A nekako ga je u prsima mučio taj san i nije mogao da ga zaboravi. Pa Sultan Fatih pošalje po jednog rifajskog šejha koji je bio vješt i znan u tumačenju snova, čak i onih najzamršenijih. Uzvišeni Allah Dželešanuhu ga obdario tumačenjem snova. Doveli su šejha kome je bilo ime Muhammed pred Fatiha i Sultan Fatih reče: "Šejh Efendija, zvao sam te da mi protumačiš jedan moj san. Sanjao sam vatru i oko vatre neke nepoznate ljude, njih trojicu." Šejh reče sultanu: "To što si sanjao vatru, znači osvojit ćeš jednu lijepu državu. Puna je izvora, lijepih planina i lijepog drveća. Ova zemlja je toliko valovita i lijepa. Ova zemlja je toliko lijepa kao i džennet na zemlji. A ta zemlja bit će Bosna." "Bosna," je rekao. "A ona trojica ljudi oko vatre tebi nepoznati su Ebu Bekir, Osman i Ali Alija. Ebu Bekir znači da će u toj zemlji uvijek biti iskrenih Allahovih robova sve do sudnjeg dana. Osman znači da će u toj zemlji uvijek biti stida i Allahovih evlija kada nigdje ne budeš mogao ih naći. Tamo, u toj zemlji ćeš naći evlije Allahove posebne robove. Jer Osman radi Allahu anhu se stidio i dva meleka. Hazreti Alija radi Allahu anhu znači da će u toj zemlji uvijek biti hrabrih junaka i dobrih boraca sve do sudnjeg dana." Tada Sultan Fatih reče: "O šejhu, zašto ja nisam sanjao Omera sina Hatabova?" Šejh reče: "U toj zemlji nikad neće biti pravde sve do sudnjeg dana. Zato pašo nisi sanjao Hazreti Omera radi Allahu anhu. O pašo, da li si imao drva da još dodaš vatri?" Sultan reče: "Ne šejhu, sve što je bilo na vatri je. Izgubit ćeš je sultanu zbog razvrata, mita i laži."